Zvaničnim potpisivanjem ugovora o gasifikaciji opštine Šid, građani dobijaju još jedan od mogućih energenata za grejanje u zimskim danima. Šiđani ovaj čin vide i kao mogućnost novih zapošljavanja u skorijoj budućnosti. Mislim da je bilo krajnje vreme. Naša opština je ostala poslednja. Što se tiče gasifikacije, mislim da je to korisna stvar za našu opštinu. Prvenstveno zbog industrijske zone. Smatram da je to super za Šid i uopšte za nas. Konzorcijum GAP iz Firenze, strateški partner opštine u projektu gasifikacije, istakao je prilikom potpisivanja da je zadovoljan investiranjem u ovaj deo Srema. Pored toga, očekuju dobre rezultate u budućnosti. Ova investicija otvara mogućnost ulaganja italijanskih investitora u budućnosti na ovoj teritoriji. Dobrom saradnjom ozvaničen je ugovor koji je zasluga brze i efikasne administracije. Šid od sada kao opština ima sve preduslove za ulaganja mnogobrojnih investitora jer ima kompletnu infrastrukturu koja omogućava širok spektar poslova. Ovaj gas ovdje nije namenjen pre svega domaćinstvima, nego obrnuto. Neka domaćinstva koja žele da koriste taj energent bit će im uskoro dostupno, znači do kraja 2013. godine svima. Počet ćemo posao početkom oktobra mjeseca, ali mi gađamo da pre svega sutra u Šidu imamo velike industrijske potrošače zašto postoje dakle svi kapaciteti. Gasifikaciju u lokalnoj samoupravi shvataju kao ozbiljan razvojni projekat opštine Šid. Njom se stiče mogućnost otvaranja novih pogona i stvaranje veće zaposlenosti stanovništva. Velika šansa za opštinu Šid da poboljša ambijent u koji želi da privuče strane i domaće investitore i da na taj način svoju industriju ponovo podigne na noge onako kako je nekad bila jaka ovde u Šidu. Početak gasifikacije u zavisnosti od papirologije predviđa se za početak oktobra meseca ove godine, dok se kraj radova planira za sredinu 2013. godine. Ovim svakako mišljenje predstavnika potpisnica dobijaju i građani, ali i opština Šid u razvojnom smislu.